Gilgamesh kanal vam predstavlja 5 najmisterioznijih objekata u solarnom sistemu. Objekat P2010A2. 6. januara 2010. NASA Hubble teleskopom posmatran je bizaran objekat u obliku slova X, koji kroz solarni sistem putuje sa dugačkim gasovitim repom. Objekat P2010, čije je jezgro 460 stopa širine, nalazi se izvan sopstvenog oblaka prašine, fenomen koji do sada nikada nije viđen od bilo koje druge komete. Veruje se da je nastao iz porodice asteroida koji se nalaze između Marsa i Jupitera, što znači da može biti povezan sa KT asteroidom koji je odgovoran za izumiranje dinosaurusa. Također se veruje da je formiran nakon sudara manjeg i većeg asteroida, mada naučnici tek treba da objasne njegov X oblik. Satelit Crni vitez. Crni vitez je najmisteriozniji satelit u polarnoj zemljinoj orbiti. Priče povezuju objekat sa misterioznim radiosignalima koje je Nikola Tesla primio na tajni špijunski satelit. Postoji verovanje da neki od signala potiču od dvosmerne zvezde Epsilon Botis i da su stari 13.000 godina. Najzanimljiviji i vjerodostojni dokazi o postojanju ovog satelita su fotografije koje je snimila posada broda 1998. godine. Fotografije pokazuju čudan plutajući objekat koji lebdi iznad zemlje. Neki veruju da je to ostatak nekog satelita koji je napravila ljudska ruka, dok drugi veruju da je deo vanzemaljske tehnologije za špijuniranje zemlje. Kometa Ison. Ison kometa, koja je otkrivena 21. septembra 2012. godine, smatra se kometom koja je došla iz oblaka koji okružuje ivice solarnog sistema. 5 km dugačka, kometa će dostići brzinu od 845.000 milja na sat, a 28. novembra 2013. godine je prošla na 730.000 milja iznad površine Sunca. Kada bi kometa preživjela blizak susret sa Suncem, to bi zasigurno bila najsjajnija kometa u novijoj istoriji. Planete X. Istraživanja pokazuju da nevidljive planete koje su previše daleko da bi se mogle istraživati teleskopima zaista postoje. Iako planete X tek trebaju da budu otkrivene, astronomi su dokazali njihovo postojanje proučavajući njihov gravitacioni uticaj. Objekat 1991 VG. Objekat dužine 10 metara u heliocentričnoj orbiti zaveden je kao 1991 VG. Imao je bliski susret sa Zemljom u decembru 1991. godine. Sa orbitom sličnom Zemljinoj i primećivanjem brzih fluktuacija svetlosti, neki tvrde da je to veštačko telo, a ne asteroid, poput astronoma Duncana Stilla koji je primetio da su jake i brze varijacije svetlosti. Sve te činjenice ukazuju na to da priroda nije sama stvorila taj objekat, već da bi on mogao biti produkt viših inteligencija. Prijavite se klikom na subscribe i budite među prvima koji će pogledati najnovije zanimljive klipove.